nas treba da interesuje ugovor vlade Crne Gore. Ugovorom, poštovani građani, ugovorom vlada Crne Gore obezbijedila 115 miliona eura subvenciji bilo kojoj firmi koja bude gradila park Možura. I zbog toga i iz tih novca građana Crne Gore se plaća korupcija i, da budem vrlo direktan, vjerovatno po svemu sudeći i ubistvo novinarke na Malti. Dakle, zbog posla koji je takozvana zlatna koka, u kojem nije moglo, nijedna firma na svijetu ne bi mogla da izgubi zato što ima garantovanu prodaju struje po skupljoj cijeni nego što je to na tržištu, mi smo došli u situaciji da budemo centar korupcionaške afere koja je vrlo interesantna za evropske prilike. Pošto smo rekli da treba crno na bijelo sve da predstavljamo, evo ovo je neka bude prvi serijal otkrivanja korupcionaških afera u Crnoj Gori i štete po državni budžet. Ovdje, kao što smo i obećali, je ugovor koji sam dobio i koji predstavlja ugovor između firme Cifidex, koju želim da pomenem, i ENA Malti. Možura Wind Park, odnosno vjetroelektrana Možura, je pokrenuta preko španske firme Fersa, koja je zajedno sa jednom podgoričkom firmom imala najveći udio. Međutim, oni do 2015. nisu mogli da počnu realizaciju projekta. Tada se pojavljuje fantomska firma Cifidex, koja je registrovana na Sejšilima i koja nije imala kapital da otkupi odmah Fersu. Podgorička firma, koja je bila sastavni dio Ferse, imala 1% udjela, prodala 1% udjela za 650.000 eura, što znači da je firma vrijedila 65 miliona eura. Tu firmu Cifidex kupuje za 4 miliona eura kreditom od također sporne firme Black 17 u kojoj uzima kredit i nakon što je odmah nakon 2 mjeseca prodaje ENA Malti, vraća kredit i samim tim vjerovatno plaća taj korupcionaški contribution fee, odnosno nadležni organi u Malti trenutno vrše istragu da li se to desilo. Vlada Crne Gore, umjesto da preko Elektroprivrede Crne Gore investira u zelenu energiju, za koju smo mi iz URE također posebno zainteresovani, oni daju subvencije i pomažu bjelosvjetske tajkune koji vidimo da su direktno involvirani u organizovani kriminal, a sa druge strane Elektroprivreda Crne Gore uzima kredit isto od Kineza da bi otkupila akcije rudnika uglja brata Mila Đukanovića, Aca Đukanovića, i da bi na taj način ulagala u crnu energiju koja će svakako da se zatvori do 2035. godine. Ako neko ovdje u ovim papirima ne može da nađe da je ugrožen vitalni nacionalni interes Crne Gore, da su izdati državni interesi Crne Gore, da država treba NKT da pomaže preko SMS poruka i da građani trebaju da doniraju za respiratore i za maske, a da nas bjelosvjetski tajkuni pljačkaju ugovorima kojim obezbeđuje naša vlada, ja zaista to smatram velikom poražavajućom činjenicom. Dakle, firma koja vrijedi 65 miliona eura da se prodaje za 4, a da se onda poslije mjesec dana, odnosno 2 mjeseca proda za 10 i da to nikome ne bude sumnjivo, to može samo da se desi kod ljudi koji su sastavni dio ovakvih kriminalnih aktivnosti.